Za rekonstrukciju filterskog postrojenja u Lipovi javno preduzeće Beli Markovac dobilo je 51 milion dinara. Opština ovaj projekat sufinansira sa 10 miliona. Osim ovih sredstava po konkursima i javnim pozivima za realizaciju projekata, Vrnjačkoj banji ukupno je opredeljeno 78 miliona i 700 hiljada dinara. Iz budžeta je neophodno da se ovi projekti sufinansiraju sa 63,5 miliona, što je i bio razlog za donošenje rebalansa budžeta koji je jednoglasno usvojen na današnjoj sednici veća. Rebalansom su opredeljena dodatna sredstva i opštinskoj stambenoj agenciji, osnovnoj školi Mladost Vrnici i Leru. Usvojena je druga izmjena odluke o organizaciji opštinske uprave, kojom je između ostalog uvedena služba interne revizije, što je bila zakonska obaveza obzirom da u javnom sektoru u opštini Vrnjačka banja ima više od 350 zaposlenih. Većinici su dali saglasnost na izradu programa za unapređenje socijalne zaštite u našoj opštini koji će ujedno biti usaglašen sa strategijom Vlade Republike Srbije. Date je saglasnost na izmjene programa poslovanja opštinske stambene agencije, kulturnog centra, turističke organizacije i sportskog centra koje su nastale usvajanjem rebalansa budžeta za tekuću godinu. Sve odluke o kojima su danas članovi opštinskog veća opštine Vrnjačka banja raspravljali naći će se na narednom zasedanju lokalnog parlamenta koji je zakazan za petak 29. mart. Direkten radio i televizijski prenos 29. redovne sednice Skupštine opštine Vrnjačka banja obezbedit će radio televizija Vrnjačka banja.